Hapšenje Radomira Markovića bilo je prvo hapšenje funkcionera Miloševićevog režima nakon imenovanja Demokratske vlade Srbije na čelu sa Zoranom Đinđićem. U kasnim godinama na optuženičkim klupama naći će se brojni pripadnici službe osumnjičeni za politička ubistva tokom režima Slobodana Miloševića. Smena Radomira Markovića bila je prva odluka vlade Zorana Đinđića. Prvi zadatak je raščišćavanje slučajeva umešanosti službe u kriminalne aktivnosti, depolitizacija službe i njeno odvajanje od bilo kakvog političkog uticaja sadašnje vlasti, političkih partija i pojedinaca. Marković se našao na optuženičkoj klupi zbog političkih ubistava, ali mu se nikada nije sudilo zbog uništavanja dokumentacije službe. Insider je još 2004. godine objavio depešu kojom je Marković već 6. oktobra praktično naredio uništavanje dokumentacije državne bezbednosti. Osuđen je zbog četvorostrukog ubistva na Ibarskoj magistrali, ubistva bivšeg predsjednika Srbije Ivana Stambolića i atentat na Vuka Draškovića u Budvi. U zatvoru bi trebalo da bude 40 godina, nakoliko je osuđen za zločin na Ibarskoj magistrali. Ono za što je Marković optužen, a nije pravosnažno osuđen, je ubistvo Slavka Ćuruvije. U tom slučaju doneta je prvostepena presuda, prema kojoj je on osuđen na 30 godina zatvora, ali ta presuda nije konačna. Prema informacijama insajdera, ta presuda, iako je doneta početkom decembra, još nije stigla do apelacionog suda. Tako ni posle više od 20 godina nema pravosnažne presude za ubistvo Slavka Ćuruvije. Jedan od razloga svakog treba tražiti u tome da je Radomir Marković ostao na čelu državne bezbednosti 4 meseca nakon što je demokratska opozicija Srbije preuzela vlast. To je omogućilo državne bezbednosti, odnosno ljudima koji su učinili različite nezakonite radnje, zlodela, političko ubistva da se konsoliduju. Postupak za ubistvo Slavka Ćuruvije započet je tek nakon što je radna grupa za istraživanje ubistava novinara preuzela ovaj slučaj. Ćuruvije je ubijen 11. aprila 1999. na Uskrs za vreme NATO bombardovanja po, kako je u optužnici navedeno, nalogu NN lica iz najviših struktura vlasti. Tužiloštvo tvrdi da je motiv za ubistvo bilo Ćuruvijino istupanje kao vlasnika i urednika Dnevnog telegrafa i Evropljanina u domaćoj i stranoj javnosti, kao i njegova kritika predsjednika tadašnje Savezne Republike Jugoslavije Slobodana Miloševića i njegove supruge Mirjane Marković.